Igrači košarkaškog invalidskog kluba Zmaj Gradačac prvaci su 15. sezone NLB V-lige. Ovaj trofej je još samo jedan u nizu kojeg su osvojili ovi, kako ih često nazivaju, zlatni momci. Invaliditet im nikad nije bio prepreka, a ispunili su i svoj cilj da ponovo, i to pred stranim navijačima u Ljubljani, pokažu da su bolji od konkurencije. U finalu su savladali ekipu iz Banja Luke. Utisci, emocije kad se slegle, tek kad se slegle emocije, vidjeli smo koliki je to zapravo uspjeh. Uspjeh je ogroman. Igrali smo protiv ekipe koja je profesionalna ekipa, jedna profesionalna ekipa na našim terenima. U stvari jedna profesionalna ekipa, ona je na području bivše države i do Austrije ovako. Ogroman uspjeh i za naš klub, i za naš grad, i za naš kanton, i za našu državu, Boga mi. A kantonalne vlasti prepoznale su ovaj uspjeh, pa su resorni ministri za košarkaše upriličili i prijem. A osim čestitki, obećali su i nastavak podrške svim sportistima, naročito sportistima sa invaliditetom, koji su se do sada mnogo puta pokazali kao vrhunski predstavnici naše zemlje na brojnim takmičenjima. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade izdvaja 1.874.000 konvertibilnih maraka za podršku sportu. Mi ćemo svakako pratiti rad, cijeniti njihov trud i svakako biti tu kao podrška svim rezultatima koji doprinose sportu na području Tuzlanskog kantona. Podršku pruža i Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, koje je kroz javni poziv osiguralo novac za ove sportiste. Što se tiče Ministarstva za boračka pitanja, mi smo već objavili javni poziv i završili ga i mogu vam reći da je upravo Savez, dakle onaj košarkaša, dobio po tom javnom pozivu oko 29.000 konvertibilnih maraka. Već je dakle sa njima zaključen ugovor, tako da oni imaju ta sredstva raspoloživa. Bilo dovoljno sredstava ili ne, ovi košarkaši kažu imaju volju i želju da i dalje ostvaruju rezultate i da na najbolji način predstavljaju svoju zemlju. Pa za naredni period, vidite, mi smo se plasirali, evo, svake godine je to tako, evo i ove godine plasirali smo se u Euroligu i Eurokupove, čekamo ždrijeb, čekamo gdje će nas draftovati, u koju grupu, u koju državu da idemo. Cilj je svakako ponoviti ove uspjehe iz ove prošle sezone. Novo je i to što košarkaše Gradačačkog Zmaja od naredne sezone više neće igrati u NLB ligi, jer se ona pripaja ABA ligi, što će ovim momcima biti još jedan podstrek da budu još bolji.